Najmlađim atletičarima Valjevskog metalca, koji su sa brojnih takmičenja ove godine doneli pregršt medalja, klub se zahvalio na najslađe način, novogodišnjim paketićima. Bila je to prilika i da se sumiraju rezultati postignuti u godini koja je na izmaku. Podelili smo im posle toliko godina prve paketiće, djeca su veoma radosno to prihvatila i obećali su da će još doneti više medalja u 2015. Kako ste zadovoljni takmičarski gledan na 2014. godine? Znate šta, ovaj, ja jednu pauzu, sada pravim jedan makrociklus od tri godine gdje ću od ovih najmlađih da napravim jednu, jednu ekipu i onda kasnije ću da krenem opet u pohode ka medaljama i to onim vrhunskim medaljama kao što sam imao Tamaru, Ivanu Ćebić, Anu Subotić i tako dalje. Što se tiče organizacije takmičenja koja su pod, tako da kažemo, ingerencijom i vašeg kluba, tu mislim na Svetosavsku trku i trku generala Đukića, kako ste zadovoljni? Pa sa trkom a, generala Đukića sam zadovoljan obzirom da je bilo hladno vreme, 290 takmičara je prošlo kroz cilj. Svetoslavska trka nam tek predstoji, to je 27. Savet će a, odrediti organizacijni odbor pa ćemo se polako pripremiti. Imamo skoro mjesec dana pred sobom. Nadam se da će i ove godine biti isto toliko ovaj, takmičara iz klubova i škola, ali opet a, apelujem na škole naročito škole iz Valjeva da izvedu svoju decu, da iz Srče. Evo vidili ste danas koliko ovdje imamo dece i članova kluba, svi će oni doći i mi su, su gde idemo. Nešto slabiji odziv bio je na trci generala Đukića, ovih starih takmičara, koji je razlog? Tačno je to, to je razlog, ovaj, je Podgorički maraton, što su svi bili u, na Podgoričkom maratonu istog dana, a Podgorički maraton ima daleko veći fond nagrada, recimo 4.000-5.000 eura, to ne može da se meri sa na, našim uslovima možda i kalendar malo da se uskladi. Iako ste vi želi da to bude baš 28. možda i treba pomeriti taj datum. Pa mi ne pomeramo datum zato što je 28.906. General Đukić istočo tu zadatu nama deonicu, to je do, ovaj, od Platana do Jovanje i nazad i mi ne, ne menjamo to. To je stalna manifestacija, gradska manifestacija kao i što je o, Sveti Sava 27. januara.